intenzivno u ovoj godini radimo na realizaciji te mere aktivne politike zapošljavanja, imajući u vidu da nam je namjera da lica koja su nezaposlena direktno razgovaraju sa poslodavcima i da provjere zapravo svoje veštine, svoje kompetencije i svoje šanse za posao, imajući u vidu da na našim evidencijama postoji veliki broj lica koja su pasivna, koja ne traže posao, nego zapravo čekaju posao koji se ne može na taj način steći. Ovdje je dvostruka korist. Prvo, poslodavci neposredno razgovaraju sa njima, lica upoređuju sebe, upoređuju svoju konkurentnost sa nekim drugim kandidatima za posao, i ono što je rezultat jednog velikog broja sajmova. Mi smo ove godine održali preko 60 sajmova zapošljavanja širom Srbije. Rezultat je da je na njima učestvovalo oko 1700 poslodavaca, što je za nas veoma dobro. Dakle, postoje poslodavci koji traže nove radnike. Taj broj od 1700 širom Srbije je veliki. Ono što je značajno, također veliki broj naših nezaposlenih lica je toga dana izašao iz kuće i posjetio sajam. Negde oko 56.000 lica je učestvovalo na tim sajmovima, ali najvažniji rezultat je da se preko 11.000 lica koje su učestvovali na sajmovima zaposlilo neposredno posle održavanja sajma. Od toga preko 3.000 direktno kod poslodavaca sa kojima su imali kontakte. Mi ćemo sa ovom merom nastaviti, ona je za nacionalnu službu potpuno besplatna, ali je značajna i za poslodavce i za nezaposlena lica. Ja bih ove godine svakako rekao da je najmasovnija mera koja je privukla najveću pažnju i gdje smo uključili najveći broj lica, i to onih lica koja bi teško bez posredovanja bez pomoći nacionalne službe našla posao, to su javni radovi. Mi smo imali u našem programu zadatak koji nam je vlada dala da u ove godine uključimo preko 6.000 lica u program javnih radova. Zahvaljujući jednoj intenzivnoj saradnji svih lokalnih samouprava i naših filijala i svih onih koji su želeli da uključe ta lica, mi ćemo do kraja godine uključiti 7.800 lica u program javnih radova, i oni se ovih dana sprovode i ubrzo će biti završeni. Također, jedna mera koja je pokazala veliko interesovanje jeste samozapošljavanje, i to je ono što treba razvijati i afirmisati, jer program samozapošljavanja omogućava da se nezaposleno lice uključi u sopstveni biznis, ali da nakon toga, ako razvije taj biznis, ako ga održi, da zapošljava nove ljude, naravno može da računa na podršku nacionalne službe. Također, stručna praksa za mlade ljude ove godine je sprovođena samo u privatnom sektoru zbog reformi u javnom sektoru koje su onemogućile dodatno zapošljavanje. Uključit ćemo blizu 5.000 lica u programe stručne prakse. To je veoma bitno zato što lica kada izađu iz procesa obrazovanja nemaju apsolutno nikakva znanja, nikakve veštine za neki budući posao, i to je na neki način jedna vrsta obuke. Ono što je jedna najkonkretnija mera jeste otvaranje novih radnih mjesta kod poslodavca, gdje se poslodavac stimuliše po jednom licu u iznosima od 150.000 do 250.000, u zavisnosti od stepena razvijenosti opštine, i to je konkretno zapošljavanje zato što je poslodavac dužan da ta lica zadrži u radnom odnosu 24 mjeseca. Jedna mera također koja je visoko efikasna u odnosu na ulaganja nacionalne službe jeste obuka za poznatog poslodavca. Ove godine je planirano negde oko 800 lica da se uključi u taj program. Sada smo negde na oko 50% od realizacije, ali i to je mera koja direktno omogućava obuku licu kod konkretnog poslodavca, a obavezu poslodavcu da ga zadrži u radnom odnosu. To su neke mere koje su, da kažem, dugoročnije i vrlo korisne za neki održivi posao.